Na biračkom mestu broj 16 prvi je glasao gospodin Radovan Simonović. Gospodine, šta očekujete od ovih izbora? Šta možda očekujem, koji je do sada? Ekipa Radio Televizije Vranje nalazi se na biračkom mestu broj 16. Ovo biračko mesto otvoreno je tačno jutros u 7 časova i razgovaram sa predsjednikom biračkog odbora Stojanović Predragom. Predraže, kako je sve proteklo od jutros? Kao što ste već rekli, biračko mesto otvoreno tačno u 7 časova. Uz prisustvo prvog glasača i ubačen kontrolni listić i zapečaćene su biračke kutije. Biračko mesto broj 16 broji 1055 glasača za parlamentarne i 1052 za narodne odbornike grada Vranja. Što se tiče biračkog mesta, biračko mesto je otvoreno bez ikakvih problema. Tako će biti otvoreno do 20 časova dok ne dođe zadnji glasač. Svi članovi komisije su prisutni i očekujem da neće biti nikakvih problema do kraja glasanja. Nalazimo se na biračkom mestu broj 15. Predsjednik biračkog odbora je Filipović Aleksandar. Da li je otvaranje proteklo regularno? Koliko je birača ovde upisano? Otvaranje je proteklo regularno. Glasanje se provodi u najboljom mogućem redu. Upisano je 762 glasača za izbor narodnih poslanika i Narodne skupštine i upisano je 741 glasač za izbor odbornika za Skupštinu grada Vranja. Par minuta kašnjenja zbog čega? Par minuta je bilo kašnjenja zbog prebrojavanja glasačkih listića. Utvrđeno je da su sve u redu, znači koliko treba glasačkih listića, tačan je broj, tako da je sve u najboljem mogućem redu. Biračka mesta zatvaraju se u 20 sati. Do tada će svoje pravo da glasa moći da ostvari 71.363 punoletna građana za jednu od 9 lokalnih izbornih lista i 72.049 birača za izbor narodnih poslanika u Skupštini Srbije. Ukupno biračkih mesta na teritoriji grada Vranja je 106, a od toga je 21 biračko mesto u Vranjskoj banji.